Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova rasvetljali su ubistvo 48-godišnjeg D.I. iz Beograda, čije je beživotno telo pronađeno juče na području Stare Pazove, tačnije kod Gajićeve bare. Utvrđeno je da je ubistvo počinio 42-godišnji V.Š. iz Stare Pazove hicima iz pištolja, kojim je sinoć oko 18:40 izvršio samoubistvo ispred Doma Narodne skupštine u Beogradu. Policija je saopštila da je pucao iz vatrenog oružja sebi u usta i da je kod njega pronađeno oprošteno pismo u kom navodi kao razloge samoubistva privatne probleme. Podsjetimo, V.Š. je u junu 2017. godine u okviru opsežne policijske operacije Signal uhapšen zajedno sa još nekoliko osoba zbog sumnje da su utajili porez i zloupotrebili službeni položaj. Kasnije je bio vlasnik agencije za registraciju vozila u Staroj Pazovi. On se sumnjičio da je tom prilikom prevario brojne osobe i da su u pitanju veći novčani iznosi, nakon čega je pobegao iz Stare Pazove. Takođe, po Staroj Pazovi se spekulisalo da pozajmljuje novac od zelenaša.